U opštini Stara Pazova u nedelju će biti održani izbori za članove saveta mesnih zajednica. Biračka mesta će u svih 10 mesnih zajednica biti otvorena u 7 časova ujutro, a građani će moći da glasaju do 20 časova uz poštovanje svih epidemioloških mera. Izborna komisija je na vreme završila pripreme prema rokovniku izbornih radnji, kaže Vesna Jovanović, zamenica predsednika opštinske izborne komisije. Na teritoriji opštine Stara Pazova u birački spisak upisano je ukupno 55.399 birača koji će imati mogućnost da glasaju na 28 biračkih mesta. Znači, sad je razlika u odnosu na opštinske izbore koji su bili prošle godine, kada smo imali 53 biračka mesta. Sada je utvrđeno 28 biračkih mesta i to u Belegišu 1, Vojka 2, Golubinci 2 biračka mesta, Krnješevci 1, Novi Banovci 3, Banovci Dunav 1, Stara Pazova 8, Stari Banovci 3, Surduk 1 i Nova Pazova 6. Kandidatura je podnelo 10 građanskih lista i 5 samostalnih kandidata u Staroj Pazovi, Vojki, Starim Banovcima, Golubincima i Belegišu. Ove godine postoje novine u načinu glasanja, a glasački listić je bele boje. Ove godine, za razliku od prethodnih izbora koji su se odvijali do 2017. godine, će biti prvi put mešoviti sistem, proporcionalno većinski sistem praktično. Znači, građani će moći istovremeno, moći će da zaokruže i građansku listu, znači da podrazumevajući da glasaju za sve kandidate sa te građanske liste, moći će da zaokruže samo kandidate na listi bez zaokruživanja građanske liste i moći će da zaokruže samostalnog kandidata. I ono što će biti novina, da će biti na glasačkom listiću, to je sad malo specifično, znači iza naziva građanske liste su navedeni svi kandidati sa te građanske liste, a ne kao kod proporcionalnog sistema gde se navodi samo prvi sa liste, nosilac liste, i što će biti liste, odnosno kandidati, odvojeni linijom da bude glasački listić pregledniji.